أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله قال الله господар всей света ва салават салам на учителя света Мухаммеда саллаллаху алейхи ва саллям на негову частну породицу племенета асхабе и на све оне који су љубоморни на вјечну лепоту. Драга браћо и сестре, саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Завршава сура Фусрет, а оставили смо је зато што је Фусрет, рекли смо, сура у којој Аллах джалалу подсећа вјернике и све људе, у танчине је објаснио све оно што је потребно људима ако желе да сазнају сметње, препреке, баријере које им не дају, које не разумију одакле шта, zato se gube i traže krivca, svađaju se i tako. A kad bi malo dublje prostudirao suru Fusilet, vidio bi da i ti, ako želiš, pošto ti nije jasno ovo što se dešava oko tebe, pa tebi nije jasno sa tobom što se dešava. Na stopam unutra ne znaš što se dešava, kamo ono, da znaš ono što je vani. A kad znaš ono što je unutra, onda će ti biti jasno ono što je vani. Ali trebaš zanijetiti da kažeš Allahu moj, evo Ramazan prilika, ja Rabbi, ja istinski želim da dođem do onoga što ti želiš od mene. Vidiš onda šta će biti. Vidiš onda šta se dešava. Nije nego čovjek ima strah da upozna sebe. Boji se sebe on. A ako si stvarni tragaoc, onda traži sebe. Ono što sam rekli juče, budi dežurni na sebe. Dežuraj tu kod sebe da te neko ne ukrade. A ako želiš, Allah će ti kazat ko si. 52. 53. Mi ćemo im pružiti dokaze naše u prostranstvima svemirskim, i? A i u njima samim. O, čuj ovo, dokaze i u tebi, unutra. Dok im ne bude sasvim jasno da je Kur'an istina. Ovdje je prevedeno Kur'an, ali ne piše tu riječ Kur'an, nego zamjenica koja se može odnositi i, a? I na Kur'an, i na gospodara. Da je on istina. I na tragaoca, na tebe. Ti ćeš postati Abdul Haq. Šta je Abdul Haq? Rob istinitog. Onda ćeš sad na tko si. Kad budeš sad na tko si, onda ćeš biti šega. Biće ti čudno, zanimljivo. Sve nešto je interesantno. Čak i kad ti nije drago, simpatično drago ti opet. Kome nije drago? Pa nefsu. Ego tvom nije drago, zato. Inače ćeš ostati u onom stalnom, ono, ti sam sebi nisi jasan, ti ne znaš ko si, ne znaš šta se dešava, odnosno ne znaš šta hoćeš. Kad je frka, ja rabbi, ne pručajte. I to poduže, kaže Allah, 51. Hajde. Kada čovjeku milost našu darujemo, postaje nezahvalan i uzoholi se. Da, jel, nema vremena, ono, namaz, jel, hvale, žurim, ima puno biznisa, poslova, ono. Međutim, kad je? A kad ga nevolja dotakne, onda? Dugo se moli. A onda mu dova podilja i mevlu, dite mi, sve se i pet hatmića pručiš, to sam da riješ problem. Što kaže Allah, podulja mu dova onda. Čuš da je podulja mu dova. To a i narid. A subhano, dakle, 53. Ovo je malo dublje, 53. A zar nije dovoljno to što je gospodar tvoj o svemu obaviješten? Tako je prevedeno, ha? Zar nije dovoljno to od tvojeg gospodara da znaš da ako istinski tražiš sebe, onda će ti dati mogućnost da ti budeš svjedok mnogo čemu. Da ti budeš svjedok mnogo čemu što drugi nisu svjedoci. A i onda da skonta, zato je odrečeno ennehu, znaš, razumiješ li? Zar ti nije dovoljno od gospodara tvojeg da imaš ono predstavu o nekim stvarima za koje nemaju ovi ostali, Allah? Da znaš kako dijeli Allah, kako on radi. Međutim, ljudi su takvi, ostaju uvijek u... Oni sumnjaju da će pred gospodara svoga stati. Nije baš siguran da će stati pred njim, Allah. A on znanjem svojim obuhvata sve. Ono što najviše fali vjernicima jeste dogovor, šura, konsultacije. Ne želi on primiti konsultacije, što on bolje zna. On je završio veću školu, ćeš ti njemu predložiti nešto, ja Allah. A inače, karunski osjećaj je i firaunski osjećaj je ne prima savjet. Neće on savjet, će on se on diplomirao, ba će sad ti kuda mu da savjet sad? Allahu akbar. Znači, ovdje ne
neslaganju, a da slaganju. Dajte vidimo da se dogovorimo oko čega. Dajte vidimo šta je ovo. A vjerujte, braćo i sestre, najviše to fali. Fali vjernicima, zato se raspravljaju. Kad mu kažeš, haj vala, da vidimo šta Kur'an kaže za to i sunnet. Neće on, ha? Jak, ne želi on tako da se riješi problem. Deseti ajet. Ma u čemu se razilazili? Treba da presudu da Allah. Allah, akbar. Dalje, dalje. To vam je, eto, Allah, gospodar moj. Eto. U njega se ja uzdam i njemu se obraćam. Eto, to vam je Allah moj. Svanullah. Aha. Jesmo rekli, brate, meleki, za koga najviše mole? Ha? Za mumine? A vidjet ćete onaj da ovdje mole čak za stanovnike zemlje. Ja Allah. Aj, molim te, peti ajet. Gotovo da se nebesa raspadnu jedna iznad drugih, a meleki veličaju i hvali gospodara svoga. I šta još? I mole oprost za one koji su na zemlji. Allahu akbar. Molimo li mi za one koji su na zemlji? On, ne uze bila, da Bog da crko, da Bog da avo. Znaš šta mi je uradio, stakfirullah? Šta reće? Da, da nisam sreo, da Bog da, jesi to, Allah. Kud te sreto, znaš ono, ne uzu bila i tala. A nije svjestan da ga Allah kuša i njega i njega. Oboje. A gledaj sad, molite ovaj ajet, mnogima je krivo ovaj ajet, mnogima, na šesti ajet. Allah motri na one koji pored njega zaštitnike uzimaju. Čuj, motri? Uledine tahadu mi dunja ulija? Allahu hafidhun alejhim. Šta znači Allah u hafidhun alejhim? Allah čuva njih. Koga čuva? Ha? Koji obožavaju nekog drugog pored Allaha. Hafidhun alejhim. Čuva ih. Zašto? Ma da onda bi došli do originala svog, ba. Ispiti se nam. I mi njima, oni nama. Allah. A tebe, Muhammede, nismo odredili da ti budeš zaštitnik njihov. Tebi nije prepušteno da o njima brigu vodiš. Allahu akbar, ja vodim brigu o njima, ja Allah. A gledaj sad, osmi ajet. A da Allah hoće, učinio bi ih sve pravim vjernicima. Pa što, otkud onda se pitaš da kažeš, pa što je Allah ne uputi, gledaj šta rade? Pa da Allah hoće, on bi uputio. Nego on ostavlja. A šta fali vjernicima najviše? Da bude dežurni na svoja ponašanja. Da ne komentariše harame nečije tamo. Da ne govori gluposti. Pročito u novinama, taj ukro to. I svidio šta je mazno ono. Ja, a konja, da, mašala, ono. Jel da je komentari ovi, stakfirullah. A nije svjestan da sramotu i o sebi govori. Allah. Deseti ajet. Taj, samo ga završi. A u njega se ja uzdam i njemu se obraćam. Ja sam na dežuri kojoj me Allah postavio. Da dežurni budem na sebi. Ču da ti dežuraš. Gdje se ovala dežura, brate? Gdje? Šta čuvaš? Pa čuvam da mi ne mazne čast šeitan. Allah. Čuvam da me ne ubaci u smutnju. Čuvam da me ne razvede od bračnog druga. Čuvam da me ne odvoji od prijatelja. Lahkve. Ja dežure ove rano. Aha. A gledaj sad, ovo podsjeti, pošto je ovo šura, dogovor. Meni je stalo do tvog govora. Stalo mi do tvog govora. Da mi šta ti kažeš za to? A kažem, nema šta ti da mi kažeš. Gotovo. Ja te ponižavam, ja ne mogu razumijevati Kur'an onda. A kažu lingvisti, ako je meni stalo do tvog govora, to se zove dogovor. Moj govor do tvog govora. To je dogovor. Stalo mi je. Što ti kažeš? Molim te, 13. ajet. On vam propisuje uvjeri isto ono što je propisao Nuhu i ono što je objavljeno tebi. I ono što smo naredili Ibrahimu i Musau i Isau. Šta je naredio da čujem? Pravu vjeru ispovjedajte i u tome se ne podvajajte. Dosta. Subhanallah. E sad nam Allah odmah. Ako rekao, asvanallah. Ja rabi, koliko je Allah milostiv. Ej. Završi taj ajet, 13. ga završi. Ajde. Teško je onima koji Allahu druge ravnim smatraju da se tvome pozivu odazovu. Dalje. Allah odabire za svoju vjeru onoga koga on hoće. I pučuje sebi koga?
i upućuje u nju onoga komu se iskreno obrati. Dežurnog. Allah. Dežurnog na sebi. Njega upućuje sebi. A tamo omaj tadakaru illa me yunib. Pouku Kur'ana će primiti dežurni. Allah. Ja. Ovom kapitanu neće dežurni. E sad, odmah, ako se, vi sad pitate, pa kako to stvarno je moguće, čovječe, klanjaju obojica da ne pričaju? Kako vam profesor je obojica, a mrze se? Ovaj piše protiv njega u novinama, onaj ono, onaj ovo, kako to ba? Evo kako, odgovor, sljedeća. A oni su se podvojili iz zlobe međusobnih. Kada? Baš onda kad im je došlo saznanje. Opa. Znači, zloba, zavidnost. Min ba'dima ja'ahum al-ilm. Aha. Subhanallah ta'ala. Znači, došlo im je saznanje, oni imaju znanje o tome, ej. Ali, zavidan, gdje će on bolje od mene. Što njegov predlog da ide kad je moj bolji? Allah. Subhan. A 19. Allah je dobar prema robovima svojim. On daje opskrbu kome hoće i on je moćan i silan. Znači, odredi se da čuješ šta hoćeš, zašto si? Unijeti ti je razlog, unijeti je razlog svađe i neprijateljstva. Znači, šta hoćeš? Hoćeš ovaj svijet ili onaj? Definiši se, Allah. Ili ćeš Allaha? Ili onaj svijet ako je bez Allaha, znaš ono, hurija, ono, joj, dženitu, a vamo, ja, dobro, sve to, znam, red. Jok, ali ga vuče nešto drugo. Hajde, odmah sljedeće, hajde. Onome ko bude želio nagradu na onom svijetu, umnogostručit ćemo mu je. Dobro. A onome ko bude želio nagradu na ovom svijetu, daćemo mu je. Ali mu na onom svijetu nema udjela. E nemoj se onda pita Boga, ja nisam neki vjernik, ali imam sve. Kako me Allah voli, ba. Ja, on daje svakom i onom ko vjeruje i ko ne vjeruje. Nemoj misli to što imaš, da si odmah dobar. Pa znaš koliko ja izlazam u susret ljudima. Zašto? Znaš, zbog čega? Red koga? Da se on veliča, da njega kao gigant, on je legenda. Svakom pomoć, čitava mahala je na grbači njegovoj, sva rodbina je na grbači, 50 ja imam, ba, ej, a zašto to radiš? Pa eto, nek vide ko sam. Allah, ja nije radi Allah. Otkud mi ovaj problem, ne znam šta je ovo, ja ne znam kome sam šta učinio, ja mravo nisam zgazio, eto pitaj. 30 ja, eto. Koja god vas bijeda zadesi. Koja god, zapamti ovo sad. To je zbog grijehova koje ste zaradili. Bukvalan privod zbog vaših ruku. Allahu akbar. A on mnoge i oprosti. Allah, znači mnogo i ne dođe ti, znaš ono, a zaslužio si. Nego nekako dozira se, ne bi se opametio, ja Allah. Ovo jako, onda, znaš da ne kažu, ma kod ga nije skroz uništila. Znaš da ono, e vidiš, Allah je milostiv, Allah. Jak, zove ga Allah ponovo. Pa Boga mi šta radi, nije ni čudo šta mu se je desilo. Aha, vidi, on uživa, ej. On uživa u kazni. Ne uzvila. A kamo njemu da je uradio nešto? Pa da mu on oprosti? Da. 37. Za one koji se klone velikih grijeha, i razvrata, i koji kad ih ko rasrdi, opraštaju. Kad ih ko rasrdi, opraštaju. Ima i oni još, što odazvali se Allahu i žele pravi život. Za one koji se gospodaru svome odazivaju, i koji molitvu obavljaju. I šta još rade? I koji se o poslovima svojim dogovaraju. Evo, fali vjernica. A dio od onoga čime smo ih opskrbili, udjeljuju. Tamam zeke, a daju u redu i klanjaju. A da li se dogovaraju? E, to je pitanje. Allah. Neće da se dogovaraju, zato ima toliko stranaka. Le, kaki? Ima, bit će ko ja. Jer ja sam nagrađen po neći, ja sam dobio nešto. Allah. Ja, Rabban Alemin. 43. Strpljivo podnositi i praštati. Aha. Tako treba svaki pametan postupiti. Čio? Strpljivo podnositi i praštati. To pametni postupaj, kaže Allah. A onaj kome je malo pamet na odmor, no on će vala naš i ono. Allahu akbar. I vidi ovdje bi rečeno, oni su se odazvali gospodaru njihovom.
Za one koji se gospodar... Ne, rekao se, nemoj, čekaj. 47. okreni stranicu. Jer ima i one koji se nisu odazvali, znaš. Neće život. A znaju da im ne ide. E, vide da im ne ide. Pa sve im nešto razbacano u životu. Ne znaju kako, šta je. Opa, pita, kuj, otkud, kako. Odazovi se, ba. Odazovite se gospodaru svome prije nego što dođe dan koji Allah neće zaustaviti. Allah, akbar, velalham. Odazovi se, nađi život, ba. A nije samo da mi je da dobijem dijete, nekako onda ću ja početi klanjati. Znaš, kad bi dobili djecu, onda bi nekako, ne znam. Znaš, svi imaju djecu, a ja nema. 49. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji. On stvara šta hoće. Čuj sad. Daj. On poklanja žensku djecu kome hoće, a kome hoće mušku. A nekome? A nekome obadvoje. Ili im daje i mušku i žensku. Dalje? A nekome? A koga hoće, učini bez poroda. Allah. On uistinu sve zna i sve može. A sad ovo su malo, vratimo dobro pažnje na ovaj ajet. Šta? Jer najvažnije je dijete imati u životu, jel da? Na, kako ne ukras, znaš kako ti je dijete. Dobro, kaže Allah. Poklanja mušku djecu, ona žensku djecu kome hoće. Kom hoće. Nije džabar černo prvo mjesto žensku. Da, što za usti znači ljudi vole muško prvo, znaš? Znaš, jel prvo pa muško? To, ko zemo, ti si, znaš kako ti to. Znaš, kod nas je samo muško prvo, kaže ovaj jedan, znaš. A nek se ne sekira na onaj za nafaku ko prvo žensko dobije. Ja Allah. Pogotovo ako se obradi o tome. Allahu ekber. Znači, zato je dar. A zato je dar poseba žensko djete. Ha? Allah daje žensku djecu kome hoće, a mušku kome hoće. A daje i mušku i žensku da ima djecu kome hoće, a ostavlja ga sterilnim koga hoće. I gleda se, završetak ajta. Se kaže? On uistinu sve zna i sve može. On zna kome će biti samo muško da ima, da nema žensko. I on zna ko treba da dobije samo žensko da ima, da nema muško dijete. A on zna ko može da dobije jedno i drugo. A i zna koga treba ostaviti. A moćan je da dadne i muško i žensko kad svi misle da neće dobiti. Allah je moćan, daće im samo ako se njemu pokoravaju. Allah, zato je završetak, a eto objašnjenje. Žensko, alhamdulillah, hvala ti Allah, joj sam da učeš muško jednoj, zašto? Allah, i obrni to. Ima i 4 sina i znaš, eto ganjamo curu, da curu dobijem, dobro. Ganjajte, vala. Znaš, izganjat će ti, šta onda? I onda dođe ti glave to žensko dijete. Otkud ona ovakva, nismo znali, nikad u našoj porci, niko tako nešto nije uradio, nije se bavio tima. Čuj, otkud je, on kliknuo, znaš, odnosno kliknuo, ništa nije tio sad sa tim. Što je kliknuo? Nije rekao, ja rabi, hoću iman da se naslijedi. Aj, priznate, jel da se ste većina mislili o nas, da hoće makar muško jednu, da hoće vala žensku. Znaš. Šta je znam, nekako slađe ženske. Znaš. Mir mi je nekako. Eto tako mi, gledaj što kaže 52. Ajde. Na takav način mi i tebi objavljujemo ono što ti se objavljuje. Aha, mi dajemo čuću na takav način, Allah. Mi da, sad način od vrste, kako Allah servira robovima, nadahnuće, naš objava i tako, pa nekom pošalje ono nekog čovjeka da bude sebe, da on dođe tobe, ha? Eto tako mi i tebi objavljujemo, Muhammede, a na različite načine. Znači, te kroz glas, te kroz, ha, melek, te san, te, ha? Ajde dalje. Ti nisi znao šta je knjiga, niti si poznavao vjerske propise, ali smo je mi učinili svjetlom pomoću kojeg upućujemo one robove naše koje želimo. Učinili smo svjetlom da je iman, da je nur, jer iman je nur. Ma kod te neki tabu volili iman, ulakim džanahu nuren. Džanne li iman je nuren. Udali smo, kaže, iman da bude nur i tom nuru upućujemo koga mi hoćemo od naših robova. Tom nuru. A ti ćeš, Muhammede, dobiti zadatak da upućuješ. A ti zaista upućuješ na pravi put. Allah, ekber. Ono što najviše odvraća ljude onaj od ahireta i ono što ih zasljepljuje, materializam, dunjalički ukrasi. I sura se zove kako? Ukras. Aha. A, dijete, ja, i to je ukras, kaže Allah. Subhanallah. El malu ve benun zinetul hayatid dunya.
Dakle, i djeca, i imetak, to su ukrasi dunjalički. Allah, kada učini ga, učini da bude ukras, ukras džennetski. Ba. To dijete, kojeg želiš da imaš, da bude džennetski ukras. E, i na dunjalku, i na ahiret. A što se tiče toga, na skire se pa rekli, doktor, da neće biti djeca. Ma dovče ti dijete, kada Allah rekne. Allah, koliko je bilo ovakve situacije, ja sam sve dokala. Allah, koliko je bilo situacija. Misli da neće imati djecu, Allah, ne. I to nakon 15 godina, nakon 17 godina. Moja rođena sestra nakon 17 godina dobila djecu. Ej, nakon 17 godina, Allah. Znaš, spominje se primjer tamo. A, nije džaba su, Allah je ovdje oko djece u ovoj suri. A, i da se Umul Kitab spominje ovdje u ovoj suri sad ukras. Nije džaba to. Subhanallah, sjećate kad smo govorili Lefi Mahfuz i Umul Kitab, ha? Sjećaš se? Lefi Mahfuz je ono što je napisano sve i može od robova neko da eto, virne malo, znaš, eto. Onako, hoće da bude dežurni. A Umul Kitab, eto, nema šanse da virne ni melek, ni poslanik, niko, samo Allah, dragi, zna. I on, šta on hoće, koga on hoće. I gledaj sad, Musa, alaih salam, ovdje da razgovara sa Allahom i sad prolazi pored jednog sela, svrati da malo pojede, da popije nešto, da se odmori i primeše ga dvoje, naš muž i žena i dugo su u braku, nemaju djeci. I Musa sam, šta je, nema te bijebu? Kaže, znaš, ono, eto ti ideš da razgovara sa Allahom, pa zamoli Allah, vidi, onaj, ćemo li imati mi djeca da znamo ono, znaš. I Musa je salam, ha, odlazi da razgovara sa Allahom i Allah džašanu. Musa u ljepoti zaboravio na to, kaže, o Musa, imaš nešto da preneseš? Zna Allah, sve ko milostivi. A Jarab mi jedan rob tako i tako primio me, sve to, dugo su u vraku, nemaju djece, pa pitao, će li imati djece da znaju? Ono ko, ako neće imati, da ono budu zadovoljni i tako. Kad reći ti njima, oni neće imati djecu. Gledaj sad, i sad ono, Musa kaže, tako, tako, neće imati djecu. Eto, alhamdulillah, Allah radi što hoće. Vidio sam zadovoljni, je. A ne ono, pa šta smo skrivili? Ne, nego, Allah rekao, neću. I slušaj, i dolazi nakon ono, nekoliko godina rob jedan u tu kuću. Selamu alejkum, selam, ajde bujrum, ko smo, sve jedno koje, ajde bujrum, da jedeš, da piješ. Sa njim razgovor, ono, kaže, a beba? Nemate bebu? Kaže, pa tako i tako, kod nas je slučaj, zamolili smo mu sada. Znaš, da pita Allah, uglavnom određeno da nam je. Kaže on, ma šta određeno? Slušao sam. Šta određeno? Ma Allah, kad hoće, on piše, briše, on što hoće radi. Ja rabbi, ako je hajr za njih dijete, dadim dijete. Gleda ovo. I odlazi oni, trudna ona, dobili dijete. Na, dijete igra veliko, naraslo, a Musa dolazi. Šta je ovo sad, kako ovo, pa ne znam. Vala tako, tako, došao jedan čovjek, pa ono, rekao. I on, ja rabbi, šta je ovo? Kaže on Musa, ja imam robova svojih takvih, za koje samo ja znam. Oni kad god mi se obraćaju, ja im uslišavam. I kaže, zapisano, brišem zbog njih. Allahu akbar. Ha! Kako, šta? Allah. Ma to su oni, kaže, ne trepno da im Allah ne dadne što hoće. A zapamti, oni nikad za sebe ne traže. Nego za raj, za druge. I zato je ovdje. Četvrti ajet, aj volim te. A on je u glavnoj knjizi u nas cijenjen i pun mudrosti. Allahu akbar. Ko? Kur'an. E onaj koji je jaran s Kur'anom, ali bit će da on Kur'an bude koji hoda. Makar sura jedna, eto sura. 5 sura, 6. Poslanik nam je bio Kur'an koji hoda. Ha? A on makar 2-3 sure, znaš, koji hoda. Više od 12 sura ako hoda, znaš, no, mora da prohoda, svašta nešta. Znaš, mora da prohoda. Allah, masan desan. Nije džaba da se ovoj suri spominje. A što ukrasima? Šta je vama ukras najbolji? Ma vi za dunjalukom trčite, ganjate dunjaluk i opet nemate smiraj. Ha? Taj ukras kojeg si rodio ili rodila, on ti je došao glave. Lako. Pa ne možeš mu doći, ne dolazi ti nikako ovo ono. Šta je? Eto ti ukras. Allah.
Aha, pa eto, imaš blagodati oko sebe. Neće da priznaš ko ti je dao. 13. Da se leđima njihovim služite i da se kad na njima jahali budete blagodati gospodara svoga sjetite. I da kažete šta? I da reknete, hvaljen neka je onaj koji je dao da nam one služe, mi to sami ne bismo mogli postići. A znači, pita Allah tamo ajetu, jeste li vi bili sudionici kad sam ja stvorio devu? Jeste vi bili sudionici kad sam ja stvarao? Jeste gledali kako stvaram? Znaš, a koristite to stvorno, čudite se odakle to. Znaš, zašto ne priznate onda koji je stvorio? Ja Allah. I šta da kažete? Završi. I mi ćemo se sigurno gospodaru svome vratiti. Čekaj, ma kuna lehu mukrinin. Nismo bili, onaj, nismo bili sudionici dok je stvarao. Allah. Međutim, gledaj sad ovo. Podsjeća na one tamo. Onaj, 17. Ajde, ajmo. A kad nekog od njih obraduju vješću da mu se rodila ona koju pripisuje milostivom, stoji, lice mu se pomrači i postaje potišten. Aha. Znaš, rodila mu se žensko. Znaš. Allah. Allah. Reće staro, to tako smo mi našli inače prije, eto. Hajde 20, hajde, moment. Da milostivi hoće, govore oni, mi im se ne bismo klanjali. Vi sad, ti si odredio jarabi, ti sve ti to odredi da mi obožavamo to. Stakfirullah, nami. Dalje? Oni o tome ništa ne znaju, oni samo lažu. Allah, akvar. Ili? Zar smo im prije Kur'ana dali knjigu pa se nje pridržavaju? Ako bi va... Zar im nismo dali knjigu i prije? Oni su se kako pridržavali nije sve dotle dok nisu strastima davali prednost. Pa se počeli da mijenjaju. E sad, aj sad ovdje mijenjaj, znači ne možeš mijenjati Kur'an. Ha? I opet ostajete na istom, ono, znaš, na nečemu. I onda će reći, pa šta ćeš? Oni čak govore, mi smo zatekli pretke naše kako ispovijedaju vjeru i prateći ih u stopu, mi smo na pravom putu. O, mi pratimo u stopu. Mi njih slijedimo, ovo je dugogodišnje ono. Ovdje je tvrdoglavost u ovoj suri opisana, svojeglavost ono, faraona, znači njegova posvećenost ukrasima dunjalučkim. Ej, a sljedeća sura samo govori o inačijama Allah, kojima je uzor rejting nečiji dunjalučki samo. Allahu akbar. Čuj, rejting dunjalički. Samo ugled dunjalički. Znači ono što na dunjaluku se ugled daje, Allah daje zbog truda svakom, e oni samo dunjalički ugled cijene i to obožavaju. Allahu akbar. Aha. Onda će oni imati rana sa sobom šetana koji će ih voditi tamo gdje će uništiti društvo. 36. Onome ko se bude slijepim pravio, da ne bi milostivog veličao, aha, mi ćemo šeitana natovariti, pa će mu on nerazdvojni drug postati. Aha, onda će on njega savjetovati kroz život, ja Allah. A vjeri, mislit će da su upućeni. Sljedeća je. Oni će ih od pravog puta odvraćati, a ljudi će misliti da su na pravom putu. Ja rabbelane, mislit će ljudi da su na pravom putu. E, ljudi će misliti. Šta je? No, ne, ljudi. Ja. E, ovo su ti. Aha. Ne uđu bi Allah. Međutim, kad dođe tamo Allah. Hajde. I kada koji dođe pred nas, reći će, kamo sreće je da je između mene i tebe bila tolika razdaljina kolika je između istoka i zapada. Allah. Od koga će tražiti tu razdaljinu? Kako si ti bio zao drug. E, daj. Znači, šeitan kojeg je on slijedio. Eka, وَلَنْ يَنْفَعْكُمُ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ. Znači, danas neće vam koristiti to što ste zulum činili, nepravdu činili. I neće vam smetati da budete zajedno u vatri. Tog dana vam zima neće biti od koristi to što ćete u muci zajedno biti. Allah. Kad je jasno da ste druge Allahu ravnim smatrali. Ja, Rabbal Alamin. A vidi ovdje spomenuo Allah, znači, ej, znači, zar vam nije Allah, kako je ovo važno, gdje je Allah, onaj ovaj ajet stavio o Isa alaihissalam,
Zašto? Znači, vi ste umet sredine. Vama je omogućeno da možete i da imate sve, a sam da to dušom nemate. A vamo Isao je bilo zakon da ništa nema. La. Ništa. A i opet je misiju prenio. A oni su mu se smijavali, znaš. Pa znaš što, fali da vi živite ko Isa. Ha, ha, ovako su govorili, jesi dun, kaže Allah. A daj, pa galamili su odmah, znaš ono. Da, evo, hajde molim te, ajde, 57. A kad je narod u tvome kao primjer naveden sin, Merjamin? Znači, kao primjer, kao čovjek, evo ga, asketizam, evo ga. Znači, ali opet misiju, i siromašan, i nema što da jede, i to, a će misiju izvršiti. Šta velite da vam ovo bude primjer? Na što su govorili? Jesi dum? Šta kaže? Odjednom su oni zbog toga zagalamili. Daj, ba da, ne može to tako, a ona tamo kaže, daj, šta ti s tim normalno, moramo živjeti mi, ovo ono, moramo jest, ba, šta ti je? Dobro. Ha? Nisi ga nafti. Jel da je? Nećemo taj život. Dobro. Ja, aj sad kad bi rekao mnogim naš, oni koji slijede Isa na nedozvoren način, hajde, nemojte, živite ko Isa onda. Živite ko Isa, ništa nije imao, hajde. Ako ga slijedite u pravom smislu riječi. Ajde, ko će pristati? A vidi Muhammed je dato. Znači, ti ćeš jedno i drugo, ali da ti on bude. Allah. Subhanallah. Gledaj što Allah dalje kaže. I rekli, da li su bolji naši kumiri ili on? Sad on njima kažu, ej, onaj gospodar Isao, znaš ono, slušaj, traži da mi njega slijedimo, vidimo ja da nema ništa, znaš ono. Recite mi, ba, ko je bolji, on ili naš, ono, ovi naši bogovi ovdje. Šta kažem? A naveli su ti ga kao primjer samo zato da bi spor izazvali. A, samo da raspravljaju. Ja, jer su oni narod svađalački. A gledaj šta kaže sad Allah za Isao. On je? On je bio samo rob koga smo mi poslanstvom nagradili. I primjerom za pouku sinovima Izrailovim učinili. A da hoće Allah. A da hoćemo, mogli bismo... Tiše, sad čekaj plako. A da hoće Allah, sad reci, hajde. Mogli bismo neke od vas u meleke pretvoriti da vas oni na zemlji naslijedi. Šta je ovo? Ha? Znam reći, subhanallah. Znaš, ono. Znači, i neke od vas da hoćete u meleke da vas pretvorim, to bi uradio. Allah. Ja, rabbi, čime Allah, Đelešanu. Znači, a vi ste čovjeku pripisali to što njemu ne slijedi. Allah. Pripisali ste njemu. To je samo jedna snaga koju je Allah dao da se rodi bez oca. Znaš, ovo sad opet majci tamo, sjete se Isa. Znaš, kako je on? Znaš, pa ni babo imao, ona je rodio se. Ja, rabbi, kakav je ovaj. Ajde, ovdje. Ali, vama je da budete na dežurstvu. Na dežuri! Što? Da vidite odakle puše šta. Odakle šetan i kako želi da vas zavadi i kako da vas uništi. Ajde, 62. I neka vas šetan nikako ne odvrati. On vam je... Da, on vam je doista neprijatelj otvoreni. Allahakar. A ti ljudi za koje ste vi mislili ovdje uživali si, imali su sve i dunjarki, i ukras, i djecu, i sve, i firme, i sve. Ha, uživali su. Aman, još oni u nas ono, pravili fešte, parti, ovo ono. Gledaj sad. Oni su stvarno na izgled ko jarani. Međutom, 67. Tog dana će oni koji su jedni drugima bili prijatelji, postati neprijatelji. Eto ga. Osim? Samo to neće biti oni koji su se Allaha bojali i grijeha klonili. Allah, rekla. I oni neće biti neprijatelji tamo. Ovi će praviti okrugle stolove, vidiš? Da i ne vidim uopšte te okrugle stolove njove. Aha. Završava sura Zuhruf, jel? Znači, sjetite se na rečence, ponovit ću. Ali ste mi draga ta rečenca. O, sinovi Ahireta! Znači, sinovi Ahireta! Budite blagi, nježni, ljubazni prema sinovima Dunjaluka. I molite za njih, jer su oni u velikoj patnji. Gledaj kako završava sura Ukrasi. Ti se oprosti od njih i reci, ostajte u miru, da sigurno će oni zapamtiti. Nemoj im zamjeriti, fasfah, znači nemoj im zamjeriti. Allah, budite rad, budite u miru, ja vas neću ometati. Allah, akvarvila, asvan, kako je gospodar milosti, kako zove Allah.
Znači, budite rahat od mene. Neću vam ništa. Znači, budite rahat od mene. Znači, ovo nije selam pozdrav, nego selam, budite rahat od mene. Ja vam neću, naš. Allahumma salli salli. Lijepo pitanje. A tamo rečeno, selamun alaikum. Allah nebtegil džahilin. Ha, da te ne gledi. Ha. Znači, inače, ama, ono, dunjalučka ova želja da mu je samo da se dokazuje i da cijeni samo ugled dunjalučki, a da ne poštuje ahiretsko, znači njima onaj dim udara u glavu, znaš. Ono, šeitan pušta onaj u njima svašta nešta. Sjećate se ono kad ne klanja sabah, šta se ono dešava, pričali smo. Šeitan šta radi? Pomokri mu se u ušima, jel? Allah. Subhanallah. Puše, ali puše. Ja rabbe lanemi. Allah Želešanu odredio mu barek dane kojima čak i ako treba da vidiš ban to što oni pušu. Znaš. Kako ono ubacuju čovječe želje, instaliraju želje da ti želiš dunjalučke ukrase i tako dalje. Uglavnom ova sura govori o inačijama, svojeglavost, ne da onda prizna kak je. E to je kao ona je firaunska ona osobina. I stalno će ono biti u sumnji. A neće oni želiti, apsolutno, onaj deveti ajet. Ali ovi sumnjaju i zabavljaju se. Sumnje i zabavljaju se. Allahumma salli wa sallim. Onaj, bit ćemo mumini ako se kotarišemo Belaja. 12. Gospodaru naš, otkloni patnju od nas, mi ćemo sigurno vjerovati. Dobro. Dobro. Dalje. A kako će oni pouku primiti, a već im je došao istiniti poslanik? A gledaj sad, svala. Znači, vala postavlja pitanje, a ono što inače govorite da je on sihrobas, da je on lud. Allah. Od koga oni glave okreću i govore... Poučeni, umno poremećeni. Allahu akbar, ej, umno poremećeni, tako su ga zvali, astagfirullah. Vidim, molim te sad ovo. Znači, pitanje je bilo vamo od njih, Allah opet ono, odgovara im. Oni kažu, gospodar, ponovi 12. ajet. Gospodaru naš, otkloni patnju od nas, mi ćemo sigurno vjerovati. Znači, jer patnja sad u pitanju, znači, gledaj sad ovo. Znači, jer patnja... Kad slonite patnju, onda ćete povjerati Muhammedu, jel? Gledaj sad ovo. Mi ćemo patnju malo pomalo otklanjati i vi ćete se sigurno u mnogobožačku vjeru vratiti. Opet ćete se vratiti. Kaže, ina, kažu fila, da bi kaline, mi malo riješimo problem i nekom, ajde, vi se opet vrćate isto. Allah, ekber. Subhanallah, kako je ovo. E, gledaj sad, ovaj 18. ajet, znate, na koga se odnose na sve robove, znači, dajte, izvršite obaveze najvišeno prema meni. Izvršite obaveze prema meni. O, Božji robovi, svi. Znači, da onaj ko nije musliman postane musliman. Da musliman postane mumin. Da mumin postane muhsin. I tako. Ha? Znači, svi. Završi 18. ajet. Ispunite prema meni ono što ste dužni. O, Allahovi robovi. O, Allahovi robovi, ja rabbel alemin. Znači, izvršite obavezu. Znači, kako ti izvršavaš obavezu kad treba platiti račune? Ha? Ako neću sam ti isključe. Neću, ja neću pat. Dobra. Ti isključe. Šta onda? Na dunjaluku, bala, ne moraš odiš pat. Na dunjaluku. Ne mogu ja stići, ali aj ti ženu idi pat. Ne mogu, ni ja, ne mogu. No dobra, aj neću ovoj godine plaćat, pusti Bog. Dobro. Allah, dunjaluk je dunjaluk. Ne mogu ja sad klanjat, aj ti za mene klanjat, Bog te. Aj, plati, ba. Ugasi, kaže Bekr Siddik, ugasite namazom vatru koju ste zapalili. Što je ovo? Nisi. Ugasite namazom vatru koju ste zapalili. Zato ste u vatri nakon. E, namazom ugasite u vatru. Allahu akbar.
Nećeš? I onda nakati vatra. Nakat, ne znam. Velika vatra između dvojice, ne pričaj. Velika vatra između oca i sina, ne znam što to sad dešava. Znaš, što, ne mogu se nikako smisliti. Što? U vatri su, jel? Ugaste vatru. Allah, ja rab, alamin. Nećete da vjerujete? 21. A ako im ne vjerujete, onda me na miru ostavite. Pusti me da ja vjerujem. Ako nećete vjerovati, pusti me da ja vjerujem. Da gledaj ovo, Allah. Subhanallah. Ne, pustite me. Znači, pustite me, ono, odvojite se od mene. Malo, udaljite se. Ja ti zad, jeste, odvojite. Nemojte me remetiti. Znači, ako... Ti nećeš, a ja sam dužan da ti kažem, nećeš ti, nemoj da mene ometati. Nemoj mene odreći, nemoj niti klanjati. Znaš šta je ona rekao? Ma ulo da me, umalo da me jaran izradi. Znaš šta je ona, kad mu je pokazao Allah džennet. Kad su meni rekli, da ti pokažem jarana, da ga vidiš ovo. Kad su ono, ja, ovaj, umalo da me izradi, zvao me da obožavam nešto drugo. Možda ga vidiš sad, oči kad vidi, kad u sred ga vidi tamo, su vam sred džennet, moram uzbila, vidi ga. Kaže, umalo da mene izrada, jaran mi je bio. Čujo, jaran mi je bio. Raje su bili. E, nema igre. Nismo došli ovdje da se igramo. A možemo se i šaliti. Nema smetnje. Možemo se družiti, možemo se šaliti. A zapamti, nije igra i zabava. Zapamti. Život kojeg si dobio, on ima zadaću. Igra i zabava je dunjaluk. Ako ćeš da znaš. Allah. Upadeš li u tu igru, donji ćeš biti. Što kaže jedan onaj pisac? Kaže, onaj ko se igra, on ne misli. A onaj ko misli, on se ne igra. Ja Allah. Čija ova rečenica, zanimljiva. Što kaže Allah 38. ajde. Mi nismo stvorili nebesa i zemlju i ono što je između njih, da bismo se igrali. Allah, kriše suvan, Allah. Aha. A vidi, molim te, vratit se vam, ona 81. ajet, doćemo do ovog drugog ajeta, 81. ajet, vama za onima koji su Isa veličali, naš, koji su njemu pripisali to što njemu nije. Gledaj što kaže Rasulullah, Allah, Rasulullah u jeziku. Kad bi milostivi imao sina, ja bih se prvi klanjao. I vama kaže, da smo mi htjeli da se igramo, mi bi onda odobrali igru na način kako mi to znamo. Allahu akbar. Pa da je on ono, imao dijete, pa ja bi prvo obožavao, ja bi obožavao prvo njegovog djeteta. Ja rabbala alamin, gledaj ovo, koji je ovo razgovor? Mi smo ti olakšali. 58. A Kur'an smo učinili lakim na jeziku tvome da bi oni pouku primili. Allahu akbar. Da se vratim malo na nešto drugo. A to je, Allah je dao da arapski jezik bude taj koji će biti najveća šerpa da može da primi, to. I olakšali smo ti da možeš da razumiješ. Samo na tom jeziku se može. Zašto je najjači, najbogatiji, 10 miliona riječi ima, zamislit će oče. A svaki jezik ima 2 miliona do 2,5 najviše. Arapski je 10 miliona riječi, razumiješ? To je najveća šerpa i opet nema misliti ako znaš arapski, znaš da ćeš razumijet kuranski jezik, zapamti. Iako je na arapskom jeziku. Znači, nemoj se oholiti. Što? Ne, samo mi imamo pravo da tumačimo Kur'an. Znaš, zašto mi znamo arapski jezik? Ko što onaj kad je rekao za Buhariju. Šta će on iz Rusije, da on meni nešto ovde za Buhariju što je rekao. Što? Oni vole ugled dunjalučki, čak i vjerski, ali da bude vezan samo za dunjalučki. Ej, i vjerski ugled, da? Samo na dunjalučki. Ovo je stvarno, ovaj muftija je, ovaj kadija je, on je poštovani, prepoštovani, jel da kažem ono, gdje si pošteni, prepošteni ko što sam ti nekad bio. Neki dan mi jedan to rekao, znaš da se neki pozdravili, gdje si pošteni, prepošteni ko što sam ti sam bio, ko biva nekad. Allah, to vole oni da im se kaže, gdje si ti ugledniće, poštovani. Hajde, 49. Ajde. Okušaj, da ti si u istinu moćni i poštovani. Ovo će biti na ahiretu. Ovo će na ahiretu. Ej, poštovani. Hajde sad kušaj. Ako ne uzim, da kušaj, džene.
pošteni, prepošteni, ugledni, haj sad ovo ti, a svi su ga zvali on. Pa on je kak, no, haj sad jedi. Gdje je poštovani, hajde. Allah ne uzubi, la i ta'ala. Dok in ne krenete lasi sur kerim. Znaš, gdje sad kušaj? Jer ti si poštovani, ti si moćni, ti si ugledan, ti si gigant. Hajde sad. La, ne uzubi, la i ta'ala. Alhamdulillah. Sura Džasije, što znači? Koji kleće? Allah. E, ima i oni koji na dunjaluku kleće onima koji imaju rating zbog truda. Kleće pred njima. Samo reci šefe, šta? Ja, jo, ne interesuje njega Allah. Znaš to, jer on stekao ugled i sad ima para i sad on zapošljava ljude. Gledaj sad. No oni kleće ispred njim. Allah. Pred njega. Kleće. Neću više šefe, molim da nikad to nažalo. Još jednom nek znaš, izbacim te spasla. Allahu akbar. Ja rabbel alamin. Allah ovom surom podsjeća, ej, doće dan kada će te kleknut. Allahu akbar. Allahu akbar. Reci. Da te Allah nagradi, samo se nas podsjeti, hvala ti. No ja? Kad tako klekne s tim, onaj takvim respektom, da mu odmah pola imana ide. Ej. Ja, ono, bukvalno da klekne, ono, znaš. Znaš da ono obično, pa u filmove to se uči, znaš. Molim te, pa stane, pa dan sjedne pred njega, pa ono, Allah, akbar. A subhanallah, a vidite sad ovo, braću, sestre. Muminima Allah Đelešanu traži od mumina da ne zamjere onima koji su takvi kakvi jesu, nego da daju sve od sebe, ne bi li im omilili Allaha. Allah. O, jako važno. Subhanallah. Hajde, molim te, treći ajet. Na nebesima i na zemlji zaista postoje dokazi za one koji vjeruju. Muminima. Slušaj sad dalje. I stvaranje vas i životinja koje je razasuo, dokazi su za ljude koji su čvrsto ubijeđeni. Za mukine. Čuj ovo. Znači, muminima da oni razumijevaju jedne druge, a mukini pogotovo da oni razumijevaju, naš, te zulum, te ovo, te ono, što je, oni nisu svjesni što znači da kleće na onom svijetu vječno, na uzbilja. I opet posjeća, i on je spreman da oživi se, da on živne, da on se pokaje. Bio zulumčar, pa pošao da ubije Rasulullah sa selem, pa je postao halifa. Nasano, posjeća, i Allah, znači i on ima tu klicu, samo treba vode za aut da oživi. Peti. I smjena noći i dana, i kiša koju Allah s neba spušta da pomoću nje zemlju, nakon mrtvila njezina oživi, i promjena vjetrova, dokazi su za ljude koji imaju pamet. Aha. To su ajeti. To su Allahovi dokazi koje ti kao istinu navodimo, pa u koje će, ako ne u Allahove riječi i dokaze njegove, oni vjerovati. A rekli smo, braćo, čak i ulema i učeni ljudi, oholost im ne da da priznaju. Allah. I zbog ohalosti podcjenjuju i onoga ko pokazuje interesovanje za islamom. On kaže, ne može to tako, znaš šta si ti uradio, ti da, nam ti sad, znaš, ono. Allah akbar, osmi. On čuje Allahove riječi kad mu se kazuju, pa opet ostaje ohol kao da ih ni čuo nije. Na subhanallah. Ma si slušao si ajedba? Kako treba se odnositi prema onima koji ti naprave zulum? A ne, ja ne, imam ja pravo, ja ću sad pomoći za ovom postupiti. U redu, tamam. A ne slijediš ono najljepše u Kur'anu, zapamte, vrate. U redu, imaš pravo, vrati. Super! Sad ćeš vidjeti šta se desite onda. La. Aha. A sad gledam. 14. ajet, slušaj dobro, ajete. Reci vjernicima da oproste onima koji ne očekuju Allahove dane u kojima će on nagraditi ljude za ono što su radili. Kome da se kaže?
Vjernicima. Ne, kome da kaže? Vjernicima. Kome da oproste? Allah. Ma banda ti je samo pokazano da vidiš kako je. Znaš ono, koje su patnje? Mora ono mi nekako naračenca. O, sinovi onog svijeta. Ahireta. Budite blagi, nježni, ljubazni prema sinovima dunjaluka. I molta lada i popravi. Znači, jesu oni u velikoj patnji. Ja Allah. Ali to što si uradio, zapamti, sebi si uradio. Onaj koji čini dobro, sebi ga čini. A onaj koji radi zlo, radi protiv sebe. Allah. A na kraju ćete se gospodaru vratiti. Čuči, onaj koji radi zlo, radi protiv sebe. Pa ja. A gleda sad potvrda da se radi o vjernicima, o muslimanima, muminima, kojima je došao Kur'an, ajet im je tu sve, znaju ovo ono, ali oholost im ne da da se uvežu, da se dogovaraju, da se trude, da zajednički idu. Molim te sljedeći, ja 17. I jasne dokaze o vjeri smo im dali. A oni su se podvojili baš onda kad su do saznanja došli. Kad su do znanja došli. Čim su znanje došli? A, znaš. Žedni su. I to zbog neprijateljstva i međusobne zavisti. I zbog neprijateljstva i međusobne zavisti. Zbog neprijateljstva oni. A sljedbenici knjige, znaš da su mrzili kad je došao, kad je Muhammed došao. Oni su neprijateljstvo ispoljavali. Ali vam ovi koji Kur'an slijede, oni zbog zavidnosti. Zavidi jedan drugom, znaš isto. A oni su zavidili također. Ne, nego kod dokazi ovima koji zavide, a vjernici su. Lahak. Sjećate se, vjernik ima 5 neprijatelja. Prvi moj neprijatelj, vjernik koji zavidi. Lahak. Džaba je žedni. Nisu se prikačali na izvor da piju vodu. Znaš, da razumijevaju. Zato 18. ajet. A tebi smo poslije odredili da u vjeri ideš pravcem određenim. Dali smo ti da budeš da piješ vodu sa izvora. Zato ga slijedi. Slijedi taj izvor. I ne povodi se za strastima onih koji ne znaju. Šerijet, riječ šerijet znači put do vode. Put do vode. Bratak, znači put do vode. Kad ne piješ vodu, onda frku praviš svugdje. Kad ne piješ ono izvor, onda iako klanja 5 vakata zapravo, a ne pije tu vodu, mrzi, ne podnosi, ne želi napredak vrata. Priča, tamo nekoga pofali. Pošte ga, da, znaš. Što? Žedan je. Treba mu dati vode. Aha. A gledaj sad ovo. Za Kur'an Allah kaže, za taj izvor. Ovaj Kur'an je putokaz ljudima i uputstvo i milost onima. Šta je uvid? Halale, šta je uvid? Uvid. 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 Saznanje, jel? Uvid, kaže. Ja imam uvid u stanje, u situaciju. E, ova riječ basair, nekako je najljepše, ona je prevest uvod, uvid. Basair. Ha? Hada basair, kaže Allah. Ovo su uvidi. Znači da ti, evo, Kur'an je nešto, ako budeš slijedio ga, družio se s Kur'anom, imat ćeš uvid u mnogo što bit će ti jasno zašto treba oprostiti nekom kad se ogreši prema tebi. Imat ćeš uvid u stanje. U stanje ljudi. To je znači uvid svim ljudima. Wa huden, wa rahmetun, znači i uputa i milost kome? Onima koji čvrsto vjeruju. Nije crno mumino, nego mukinima. Mukininima. Allahu akbar. A ne mumininima. Jer oni ne mogu, još nemaju. Oni imaju samo neke uvide. A mukini imaju više. Znači, pa vi bar dozvolite to, znaš. Allahu akbar. Međutim, znate šta ne da inače? Najviše šta ne da. Ego, strast. Uzeo da obožava strast, zapamti. Tomu je njemu najvažnije. Egoizam, egocentričnost. I uzima to, ne uzbila za Boga. Reci ti meni, ko će uputiti onoga koji je strast svoju za Boga svoga uzeo? Allah, ko će njega uputiti? O kome, kaže li ko je ovo? Allah, akbar. Subhanallah. A svako će, 28. ajte. I vidjet ćeš sve narode kako na koljenima kleči. A onda će klečat svi tamo. Aha. Svaki narod bit će pozvan prema svojoj knjizi. Allahu akbar. Ovo je dan, hajde li.
Danas ćete biti nagrađeni ili kažnjeni prema tome kako ste postupali. E, a skrivena kamera i knjiga u kojoj se piše skriveno sve? Ova knjiga naša, ovama će samo istinu reći jer smo naredili da se zapiše sve što ste radili. Allah, akvar. I čuću sve. Na sad su vanla. Oni koji su nezahvalni bili, bit će im rečeno. A onima koji nisu vjerovali, zar vam ajeti moji nisu kazivani? A vi ste... Šta ih odbilo? Kazivani su vam ajeti, rečeno je da se pomirite, braćo. Znaš, rečeno je da se pomirite. A oholost vam nije dala da priznate, da se pomirite, da nastavite dalje zajedno da djelujete. A vi ste se oholili i narod nevjernički postali. Subhanallah. Nezahvalni. I oni će se pratiti da ne znaju ništa i na onom svijetu kad dođu. 32. Kad se govorilo, Allahovo obećanje je zaista istina i u čas oživljenja nema nimalo sumnje, vi ste govorili. Mi ne znamo šta je čas oživljenja. Čuj, mi ne znamo šta je čas oživljenja. Mi samo zamišljamo. Mi nismo ubijeđeni. Mi nismo ubijeđeni. Evo je poruka vjernicima. Nemojte vi dozvoliti da budete neubijeđeni. Evo ko nije ubijeđen. Allah. Šta kada mi, šta ti, kakav čas ba? Misliš, školski čas, jel? Znaš ono. Oni nisu uopšte znali. Ma mi samo da to onako ono pokušali smo da zamišljamo, a mi nismo ubijeđeni u taj čas. Allah, to znači vjernici, nemojte vi dozvoliti da niste ubijeđeni u taj čas. Da će on doći. Aha, i ja njima će biti rečeno. Dakle, oni koji nisu htjeli da budu ubijeđeni, triješ... I reći će se, danas ćemo mi vas zaboraviti kao što ste vi zaboravili da ćete ovaj vaš dan doživjeti. Allah. Vatra će vam prebivalište biti i niko vam neće moći pomoći. Ne uzmila. I onda se smijavali ajetima i tako dalje i vjernicima koji klanjaju, koji kleče u džamije. I klanja, napadala se. Znaš ono, ubija, razbija glavu ovo ono, znaš ono, 35. Zato što ste se Allahovim riječima rugali i što vas je život na zemlji bio obmanuo. Čuj, život na zemlji vas je obmanuo. Ukrasi dunjalučki. Oko toga ste se vi pokupili. Ona zaokupirali sebe i zbog toga se i svađate i mrzite, zbog toga ste i napravili toko da nasilje i sve to. Dalje, a danas? Od toga dana ih iz džehennema niko neće izvući, niti će se od njih tražiti da odobrovlje Allaha. Allah, čuj ovo. A ovdje se traži. Hajde pa da udobrovoljimo Allah. Znaš da on bude zadovoljan. Hajde da omilimo, da pruzukamo, da omilimo nekog da zavoli Allah. Da Allah nekog zavoli, da on zavoli Allah. Najbolji robovi stvari, kaže Rasul sa selam, koji kaže omiljavaju ljude Allahu i koji Allaha omiljavaju ljudima. Allah, najbolji robovi. I ti se zahvali. Pa neka je hvaljen Allah, gospodar nebesa i gospodar zemlje, gospodar svih svjetova. E sad čekaj sad. Znači, čemu najviše teže, šta obožavaju na dunjaluku? Rating, ponos, dika, on je dika naša. A samo dunjaluk je u pitanju. Kome dika pripada? Njemu ponos i dika na nebesima i na zemlji. On je silni i mudri. Allah, ekber. Da nas Allah učini od onih koji će biti ponizni i koji će opraštati i koji će izdržati na njegovom putu i da nas počasti proživljenjem u društvu Muhammada sallallahu alaihi sallam. Amin ya rabbil alamin. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulullah wa khatimun nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Sadaqallahu alazim. Al-Fatiha.